Kaže Ibnu Ujejne, Sufjan Ibnu Ujejne, to je zabilježio imam Bejhekli u svom dijelu Šobul Iman, kaže, čovjek koji je bolje kada ga uzvišeni Allah iskuša nečim nego da mu da blagostanje i hajr. Jer kaže, kada ga iskuša nečim, kaže, onda ga to, kaže, tjera na dovu. Da dovi Allahu, želi Allah da čuje glas svoga slabašnog roba. A kaže, kada mu da blagostanje, kaže, to ga zavede, to ga odvede. Koliko je ljudi zbog raskošnog života i imetka ostavilo Allahov put? A koliko se ljudi vratilo Allahu zbog siromaštva i nedaće koja ga je snašla? Preselio dijete, preselio otac, majka, ostavio babu oporuku, ne znam i tako dalje. Vratio se čovjek na pravi put. Zbog nedeće.